Protivno, braću, kako bi to bilo, da bi čovjek morao sve to zakopavati. Morao bi zakopavati, odjeću, da si još odjeću. Komšinica posmatra, sihirbazica kroz prozor i gleda, ili odnekle nije bitno, samo kada ćeš ti obožiti svoju košulju basti u smeći, da je odmah uzmi. Šta god si dotakao, može to iskoristiti ko? Sihirbaz. Nema dokaza da to treba zakopavati. Nema dokaza da je čovjek obaveza, dovoljno to basti u smeće i to je olakšica, nema potrebe opterećavati se čovjeku u vjeri onim što nije uzvišen Allah opteretio insan. Uzvišen Allah mogao je. To da je bio sastavni dio vjere, nemoguće da to ne dođe u vjerodostojnom hadisu. Kraćenje nuktiju nije počelo od vremena, je li tako, našeg prije toga. U ljudi od uvijek, uvijek ashabi, da nikad ne bude zabilježeno da je neko da ashaba ukupao nokte. Tako da, Allah alem da to ne treba činiti, a ko bi to činio opet, kao lijep postupak nekakav, to je njegov izbor, međutim, ne može očekivati nekakvu posebnu nagradu za to, jer to nije potvrđeno od poslanika Muhammeda s.a.v. Doslovno, u hadisu Ajše da je kazala, naredio je poslanik s.a.v. ukopavanje sedam stvari. Kaže, kosu, nokte, krv, općenitu, krv nakon ciklusa, ili krv ciklusa koja je izišla da se ukopatoni, zub, kožicu nakon obrezivanja djeteta i ovdje stoji elbešime. Ali nije elbešime, to je elmešime. Nevjerojatno su ovo sve štamparske greške, ovaj knjiga, puno štamparskih grešaka, pa ponekad ovaj može ovako izmoriti insana, šta je bešime, traži po riječima šta je bešime, nikad nećeš naći šta je bešime. Slomit nećeš naći šta je bešime. Nema. Vidiš, znate kako značenje koje nema veze sa kontekstom hadisa. A u stvari radi se o pupčanoj vrpci nakon, tako, što se dijete rodi. I ovaj hadis je munker. Ovaj hadis je batil. I došlo u hadisu, u Musad, koga bileži Tabarani, u srednjem mođu. A da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, naređivao da se zakopa krv nakon hidžabe. Naređivao. Ovo je šta? Naredba. Iz ovaj hadis kada je šejh Albani, rahimahullah ta'ala, da je hadis lažan. Večeras je veće lažni hadis. I daj hadis. Sve što smo, uglavnom, jel da, iznimno nešto smo bilo od Ajše, daj hadis. Tako. Međutim, kad čovjek zna, Ibn Huzejfe radijal kaže u hadisu kod Buhari i Muslima, kaže, ljudi su pitali poslanika, o dobru, kaže, ja sam ga pitao o zlu. Kaže, boji se da me ne zadesi. Pa poznava daj hadisa, da, kad dosta, jer osnovni razlog pogrešnih ubjeđenja i praktičnih primjenja islama vezan je za daif hadis. Uvijek ima nekakvo predanje, negdje, bar od ashaba, ima neka predaja koja ukazuje na taj smisao. Ostalo nakon toga kada se češlja, kada se ispita, to bude u stvari predanje koje je šta? Neispravno. Pa je, znači, ukopavanje spomenutog došlo u munker hadisu. Munker hadis, batil hadis, koji ne smije se raditi po njemu nikako. Ne smije se raditi po njemu bez razilaženja među učenjacima. Ako već treba nešto, onda se uzme ove predaje koje su slabosti nije blaža, ali munker hadis, po tome se ne može raditi pod razno.